Rebalansi financijskih planova mesnih zajednica i institucija i organizacija čiji je osnivač opština Stara Pazova bili su među glavnim tačkama obimnog dnevnog reda 30. zasedanja lokalnog parlamenta. Shodno nedavno usvojenom rebalansu opštine u visini od blizu 4,1 milijarde dinara, lokalni odbornici su većinom glasova usvojili nove finansijske planove svih mesnih zajednica i ustanova. Također su zeleno svetlo dali izveštajima opštinskog pravobranilaštva i Crvenog krsta opštine Stara Pazova. Odbornici su pred sobom imali pretres odluke o izradi programa lokalnog ekonomskog razvoja i akcionog plana zapošljavanja u opštini Stara Pazova za period od 2024. do 2026. godine. Prihvatili su molbu Stonoteniskog kluba Feniks 2023 da u svom nazivu koristi ime Stara Pazova, a judo klubu Crvena zvezda dato je pravo na korišćenje nekretnine blizu rasadnika Brez. Na dnevnom redu su bili još programi zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za 2023. godinu, kao i informacija o prolećnoj setvi na teritoriji opštine, iz koje se vidi da je prolećna setva obavljena na preko 22.000 hektara. Prihvaćene su izmene i dopune plana detaljne regulacije centralne radne zone u Staroj Pazovi i naselju Surduk. Na osnovu skupštinske odluke, funkciju vršioca dužnosti direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi obavljaće bibliotekarka Marija Vučković. Želim da vam se zahvalim na prilici koja mi je pružena, na poverenju koje mi je ukazano. Nadam se da ću ćemo blisko sarađivati, da ću opravdati poverenje koje mi je dato. Sednici je prisustvovalo 40 od 53 odbornika. Odbornička pitanja su se odnosila na sanaciju regionalnog kanalizacionog kolektora, linijski prevoz iz Nove Pazove, pojedine opštinske javne konkurse, a čuli su se i predlozi o poboljšanju školskog sistema.